Komentarišući najavu o povećanju minimalne zarade od naredne godine, predsjednik Gradskog veća Saveza samostalnih sindikata Rodoljub Ćirić kaže da predstavnici ovog sindikata nisu zadovoljni. On kaže da povećanje sa dosadašnjih 27.000 na 30.000 dinara, koji će se obračunavati od početka naredne godine, nisu dovoljni da pokriju minimalnu potrošačku korpu. Mi ćemo najvjerovatnije na jednoj od narednih sednica, s obzirom da se država nalazi u finansijskoj konsolidaciji, predložiti da svi oni koji su učestvovali, odnosno vlada, u donošenju ovakvog iznosa minimalne zarade primaju u narednoj godini minimalnu zaradu, da vidimo da li mogu da se uvere da li radnici uopšte mogu da prežive sa 30.000 dinara, s obzirom da je minimalna potrošačka korpa sada u maju 37.400 dinara. To je za tročlanu porodicu, a zamislite, mi imamo više ljudi sa četvoročlanom porodicom, znači sa 30.000 četvoročlana porodica po članu ima 7.500. Neka mi objasni i ministar rada i ministar financija da li četvoročlana porodica, ako samo jedan član radi, može sa 30.000 da preživi. Sindikat je predlagao povećanje minimalne zarade za 20%, što bi bilo 37.200 dinara, kaže Ćirić. Trenutno minimalna zarada pokriva 72% minimalne potrošačke korpe, a sa novim iznosom to će biti 80%, što također nije dovoljno, dodaje Ćirić. Jer smo još 2016. godine ukazivali da socijalni ekonomski savjet je farsa, da se savez sindikata, odnosno sindikati, ne uvažavaju kao socijalni partneri, da su i ovoga puta radnici iznevereni i izigrani, jer je na sednici Socijalno-ekonomskog savjeta Republike Srbije 2018. tačnije 10. septembra dogovoreno da se u naredne tri godine minimalna zarada izjednači sa potrošačkom korpom. To bi značilo da u ovoj 2019, znači za 2020, bi trebalo da bude minimum 90% od minimalne potrošačke korpe i trebalo bi da bude minimalna zarada 33.700 dinara. Minimalna cena rada utvrđuje se po radnom satu bez poreza i doprinosa za kalendarsku godinu najkasnije do 15. septembra, a primenjuje se od 1. januara naredne godine.